Zvanično obaveštenje za učenike gimnazije i njihove roditelje o budućem odvijanju nastave nalazi se na sajtu škole, gde je istaknuto koji su profesori preuzeli časove fizike, ruskog jezika i građanskog vaspitanja. Obaveštenje će ići da će učenici od ponedeljka pratiti onu satnicu, da će dolaziti u školu, časovi će biti na pola sata, ali što je najbitnije, da je nastava u školi normalizovana, da će odeljenju 4.4, da smo obezbedili profesora fizike, to je naše kolegu, profesora fizike Gorana Todorova Filipović, koji će predavati odeljenju 4.4 fiziku, da će časovi ruskog jezika i građanskog vaspitanja takođe biti pokriveni, znači obezbedila sam profesora ruskog jezika koji će da drži te časove. I ovom prilikom ja pozivam i učenike i njihove roditelje da i pogledaju sajt, a ujedno da se pridržavaju satnice i da regularno dođu u školu u ponedeljak. Trajkovićeva je naglasila da se od dana kada je stupila na tu dužnost, odnosno od 27. februara, sve aktivnosti je redovno sprovedene i da se odvijaju prema zadatom planu. Prvo takmičenje smo imali 1. marta, to je bila književna olimpijada u našoj školi, to je regularno održano. 3. marta je bilo međunarodno takmičenje međuokružno takmičenje devojaka u odbojci u Velikom Gradištu, to je isto organizovano za profesora i učenice. Danas, 7. marta, je dan otvorenih vrata, dolaze roditelji i učenici koji planiraju da upišu gimnaziju i dobit će sva obaveštenja od našeg pedagoga i psihologa koji su uslovi upisa u našu školu. Takođe, paralelno sa tim odvija se i polaganje za DELF ispit iz francuskog jezika. Ono što je predviđeno za naredne dane, a takođe je već sve organizovano, to je za 10. mart je Institut za transfuziju krvi Srbije organizovat će kod nas davanje krvi, to je naši učenici davaće krv. I za 15. mart je predviđeno okružno takmičenje iz stranih jezika koje će se održati u Velikoj Plani i na tom takmičenju mi imamo prijavljene učesnike za jezike španski, ruski, nemački i engleski. Obezbeđen im je prevoz, učenici su već prijavljeni, tako da je sve regularno bez ikakvih zastoja i problema. Posećanje radi odlukom ministra prosvete Srđana Verbića od 25. februara je u gimnaziju uvedena prinudna uprava. Razrešeni dužnosti direktor magistar Milutin Vučković je školski odbor, a završioca dužnosti je postavljena Radmila Trajković, profesor ruskog jezika književnosti i imenovan novi školski odbor.